Dobar dan, dobar dan svima, pozdravljam sve novinare, hvala što ste došli. S nama su danas i Silvio Bašić, predstavnik Infokarte, te Maja Šalinović, viša savjetnica za geodeziju u Upravnom odboru za razvoj grada, naš Matko Lovreta, njega svi već znate. Današnja tema je GIS. Preglednik sam po sebi, znači, recimo na mjerilu 5000 gas i podaci, čisto je li nemaju sad. Čim se malo unutra zoomirate, počinju se pojavljati podaci u ovom slučaju. Evo, napravljen je još jedan veliki iskorak u digitalizaciji grada Makarske i njegovih podataka. Dakle, predstavili smo danas geoinformacijski sustav, informacije koje su stavljene na našu web stranicu i bit će dostupne svim građanima i svima onima koji žele pretraživati te informacije. To je važno naglasiti da je to samo jedan dio informacija koje po GDPR-u puštamo u javnost. Jedan drugi dio informacija ostaje gradskim službenicima kao platforma na osnovu koje će se i u budućnosti odrađivati bilo kakvi poslovi vezani za sve prostorne informacije. Obuhvaćeno je jako puno, dakle ja bih htio isto tako naglasiti što sam malo prije isto tako rekao, dakle mi u našem političkom programu smo naglasili one četiri makarske: zelena, održiva, digitalna i transparentna, i ova digitalna zapravo nas dovodi do tog sljedećeg koraka, to je potpuna transparentnost koju smo i obećali našim biračima, a u sklopu ovog GIS informacijskog sustava, dakle, obuhvaćene su sve prostorne informacije od ortofota, od svih prostornih planova na snazi, od UPU-a, od komunalne infrastrukture, od grobnih mjesta, svih cesta i prometa vlasništvu grada Makarske i tako dalje. Dakle, ali opet htio bih naglasiti, dakle, da je to tek prvi korak koji smo predstavili, ali zaista veliki korak u gradu Makarskoj, a to je sustav koji će se onda kao platforma služiti i nadograđivati u daljim nekakvim koracima. Primjerice, ukoliko ih zanima da li je njihova građevinska ili bilo kakva druga čestica obuhvaćena određenim prostornim planom, vrlo jednostavno to mogu vidjeti. Ukoliko žele pretražiti pokojnike ili recimo neko koje ko nije iz Makarske, ali mu je recimo obitelj iz Makarske, može bez problema pronaći grobno mjesto, pretraživajući vrlo jednostavno doći do te informacije. U sustav je integrirani 360 view koji, evo, imali smo prilike čuti, čak i Google traži od nas određene informacije, jer toliko detaljno napravljen taj sustav, da ćemo vrlo vjerojatno, ukoliko se uspijemo dogovoriti s Googlom, prepustiti te prostorne informacije. Dakle, građani mogu pretraživati i vidjeti doslovno sve ključne informacije grada.